Ovo video uputstvo treba da vam pomogne da kreirate korisnički nalog za pravno lice na portalu e-uprava kako biste mogli da koristite sve funkcionalnosti koje su omogućene za pravna lica na portalu e-uprava. Zakonski zastupnik pravnog lica dolazi na portal e-uprava, prijavljuje se na svoj nalog kvalifikovanim sertifikatom i nakon unetog PIN-a bit će prijavljen na portal kao fizičko lice. Naravno, uslov je da ima ispravno instaliran kvalifikovani elektronski sertifikat na svom računaru. Sada je korisnik logovan kao fizičko lice, otvara padajuću listu, bira ovlašćeno lice, otvara se prozor na kome je potrebno uneti matični broj pravnog lica i potvrditi na opciju pošaljite. Informacija o uspešnoj ili neuspešnoj registraciji vidjet će se u gornjem desnom uglu i odmah posle toga možete se odjaviti sa svog korisničkog naloga da biste se prijavili na korisnički nalog pravnog lica koji ste upravo kreirali. Nakon izabranog sertifikata imat ćete stranicu za izbor uloge, umjesto svog imena birate naziv pravnog lica i potvrdite na dugme prijavi se. Sada je padajuća lista sa desne strane malo drugačija u odnosu na prethodni put. Tu sada imate i program Moja prva plata, gde dodatno možete da uredite podatke o svojoj kompaniji, uredite profil, dodate svoje kolege koji će tu da rade, kao i da oglašavate pozicije na koje će kandidati moći da konkurišu u periodu od 1. oktobra do 15. oktobra.